A lokalitetu kanala Šarkudin u okolini Adaševaca održan je ovogodišnji majski kup u pecanju, tačnije takmičenje u ribolovu na plovak u organizaciji Udruženja sportskih ribolovaca Smuđi iz Gibarca. Kako je takmičenje proteklo, rekao nam je predsjednik Dragoslav Vuković. Takmičenje je po nama uspjelo, odazvalo se, što smo rekli, odazvalo se ono članstvo koje je trebalo da se odazove, koje njegujemo 22 godine, znači jedna matica je zadržana koja će nas i dalje da vodi u nove pobjede. Znači, mislili smo da priključimo još ljudi, naravno, jer smo kotizaciju napravili, da nam se priključe i drugi ljudi, da vide kako mi to radimo i kako, koji vole taj sport. Nije baš odaziv s te strane bio velik, ali jeste. Nagrade smo podelili, 6 nagrada smo imali, kako smo i rekli. Nije nam pecanje bilo baš na ruku, nije riba radila kako treba, ali i ono malo ribe je napravilo rezultat i to je to. I bili smo mi na velikim takmičenjima gdje je nagradu donosile 2-3 ribe, pa šta, to je to. Najuspješniji na takmičenju bio je Saša Stojilković iz Šida, koji je upecao najveću količinu riba na kanalu Šarkudin, a pomagao mu je njegov sin. Bilo je tu i tamo, moglo je biti i bolje, ali zadovoljni smo. Druženje uglavnom, bilo je lepo. Bilo je lepo. Družili smo se, da. Koliko ribe? Kilu i 320 ukupno. Da li ste sa tim zadovoljni? Pa s obzirom na kako je riba radila, jesam, zadovoljan. Zadovoljan. Da li ste to sami postigli ili ste imali i podršku? Pa imali smo podršku, moj sin, on je, bez njega ništa. Ja i on smo tim, da. Šta reći o ovakvom takmičenju? Pa lepo druženje, samo da je češće. Da je češće, bilo bi još bolje, ipak je to druženje, tu smo svi koji to volimo i lepo u svakom slučaju. Ribe nekad bude više, nekad manje, ali druženje je najbitnije. Da. Ovogodišnje takmičenje na kome je dodijeljeno 6 priznanja, ukupno najuspješnijim, održano je u novom terminu majskom, za razliku od ranije kada je se kup u pecanju održavao za Vidovdan.